Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Privredna komora Srbije i Razvojna agencija Srbije u saradnji sa Švajcarskim programom za promociju izvoza i Nacionalnom asocijacijom za razvoj organske proizvodnje Serbia Organica organizuju nastup srpskih privrednika u okviru Nacionalnog štanda Srbije na predstojećem Međunarodnom sajmu organske hrane BioFAH 2021. koji će se održati u Nirnbergu u periodu od 17. do 20. februara 2021. godine. Na sajmu BioFAH su srpski organski proizvođači prisutni već godinama u okviru nacionalnog štanda. Rok za prijavu je do petka 30. oktobra do 16 časova. Uprava za šume raspisala je konkurs za raspodelu sredstava budžetskog fonda za razvoj lovstva u 2020. godini za izradu i realizaciju projekata razvoja lovstva i unapređivanja stanja populacija divljači i njenih staništa u iznosu većem od 17 miliona dinara za određene vidove rada. Sredstva se dodeljuju između ostalog za unapređenje stanja populacija lovostajem zaštićenih vrsta divljači, jelena običnog i divokoze na području centralne Srbije, kroz naseljavanje divljači, kao i nabavku fazana radi unošenja u lovište, nabavku odgovarajućih hraniva i drugih sredstava radi unapređenja prihrane i zdravstvene zaštite divljači. Konferencija Ja sam za socijalno zadrugarstvo održava se u Beogradskom Impact Hubu u četvrtak 29. oktobra, a bit će predstavljeni rezultati analize četvorogodišnje primene člana 11 Zakona o zadrugama na socijalno preduzetništvo u Srbiji. Analiza je rezultat istraživanja udruženja Kamenica u partnerstvu sa Zadružnim savezom Srbije i timom za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva uz podršku koalicije za razvoj solidarne ekonomije. Organizatori mole da se zainteresovani na vreme prijave na mail info@kamenica.org.rs. Konferencija Ja sam za socijalno zadrugarstvo realizuje se u okviru projekta Transformacijski potencijal i efekti četvorogodišnje primene člana 11 Zakona o zadrugama Republike Srbije na razvoj socijalnog preduzetništva u Srbiji. U okviru programa Aktivni građani, bolje društvo, zagovaranjem ka saradnji i demokratskom razvoju Srbije, koji realizuje Beogradska otvorena škola uz podršku američkog naroda putem Američke agencije za međunarodni razvoj. Kako javlja agencija Beta, 11. Međunarodni festival zelene kulture Green Fest održat će se od 26. oktobra do 4. novembra u izmenjenom online izdanju pod sloganom Kakvu budućnost želim, a svi sadržaji biće besplatni, objavili su organizatori. Svi zainteresovani za životnu sredinu, ekologiju i klimatske promene, održivi razvoj kao i srodne teme, moći će da pogledaju 7 dugometražnih i 49 filmova srednjeg i kratkog metra, navedeno je u saopštenju. Greenfest je, kako je saopšteno, pripremio selekciju najzanimljivijih i najgledanijih filmova iz prethodnih 10 godina. Veliki problem za stočarstvo na jugu Srbije, što klanica velikog kapaciteta Jugokop iz Bujanovca i dalje ne radi, a za nju nije pronađen ni strateški partner. Ovaj nekadašnji gigant, po rečima stručnjaka, imao je sve moguće uslove da održi proizvodnju i napreduje, dovoljan stočni fond, modernu tehnologiju i inostrane kupce. Za sve ovo vreme, dok Jugokop ne radi, evidentan je nezakonit promet stoke preko administrativne granice sa Kosovom i drastičan pad stočnog fonda. Srećko Jordanović, ranije šef proizvodnje u ovoj firmi, naglašava da je urađen biznis plan za obnovu proizvodnje i da njegova vrednost ne prelazi 800.000 evra. Festival Rakija i Rakijaši
je međunarodni festival koji se ove godine održava 24. oktobra u Poljoprivrednoj školi Josif Pančić u Pančevu. Organizatori festivala pozivaju sve učesnike da uzorke rakije za ocenjivanje kvaliteta pošalju najkasnije do 1. oktobra. Nastup na festivalu može biti u grupi javno učešće, gde mogu učestvovati isključivo hobi proizvođači, pojedinačno u rakijskim kategorijama sa svakim poslatim uzorkom i ekipno ukoliko imaju 4 ili više uzoraka, kada ulaze u konkurenciju za najbolju hobi destileriju. Na festivalu je moguće učestvovati u grupi Inkognito učešće, gde će nastupiti hobi proizvođači kao i registrovane destilerije. Dobijanjem priznanja na festivalu Rakija i Rakijaši 2020, učesnik stiče pravo na korišćenje festivalskog znaka u medijskoj promociji proizvoda. Zainteresovani mogu da se informišu na brojeve telefona +381 63 34 7701 i +381 63 22 99 80. Koronavirus kriza povećala je izvoz poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda iz Austrije u prvoj polovini ove godine, dok je uvoz umereno porastao. Izvoz je u poređenju sa istim periodom prošle godine porastao za 4% na 6.329 milijardi evra, dok je uvoz porastao za 1% na 6.334 milijarde evra. Time je Austrija prvi put skoro postigla uravnotežen trgovinski bilans u ovoj oblasti, sa zadovoljstvom je konstatovano. Rastu izvoza doprinela je veća potražnja za austrijskim proizvodima u Nemačkoj, pre svega mlečnih proizvoda, voća, brašna, peciva i žitarica. Istovremeno je došlo do smanjenja izvoza goveđeg mesa u Nemačku, ali je skočio izvoz svinjetine. Agronet, centar za obrazovanje i istraživanja, u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, Regionalnom privrednom komorom Niš i Poljoprivrednom stručnom i savjetodavnom službom Niš, organizovali su u petak 23. oktobra kurs savremene tehnologije čuvanja voća i povrća posle berbe. Danas se u Poljoprivrednom savjetodavnom stručnoj službi u Nišu održava info dan u organizaciji Poljoprivrednog fakulteta iz Beograda na temu savremeno čuvanje voća i povrća. Danas će profesori predstaviti savremeni koncept čuvanja voća i povrća i mogu da kažem da interesovanje je veliko za ovaj infodan, tako da se nadam da će poljoprivredni proizvođači biti upoznati sa što boljim kvalitetom voća posle berbe, jer čuvanje voća kao i sama proizvodnja i berba je jako bitno za dalji plasman na tržište. Veći broj zainteresovanih, ta tema je nekako i nedostajala na jugu Srbije. Pa uvek je ta tema aktuelna, zavisi od voćne vrste kako skladištiti. Ministarstvo poljoprivrede svake godine raspisuje mere u visini od 50% od investicije za nabavku i opremanje skladišnih kapaciteta, znači kako za izgradnju, tako i za nabavku opreme. Tako da smatram da poljoprivredni proizvođači mogu da osavremene kako subvencijama, tako i znanjem kojim obaveštavanjmo na terenu, tako da smatram da je potrebno povećati kvalitet plodova kroz samo tehnologiju čuvanja. Najčešća pitanja koja naša redakcija postavlja ovih dana tiču se budžeta za poljoprivredu lokalnih samouprava. U živopisnom selu Zabrega u Paraćinskoj opštini razgovarali smo sa novo izabranim predsednikom opštine Paraćin, Vladimirom Milićevićem, koji je inače i inženjer poljoprivrede. Pa vidite, budžet opštine što se tiče poljoprivrede bio veoma mali, prosto zanemarljiv. Budžet je bio otprilike 21 milion dinara, od toga najveći deo sredstava je išao za komasaciju video koja je toliko loše urađena da je to prosto bio zločin prema tim ljudima, jer godinama oni ne znaju ni gde su im njive, gde su putevi, prosto to je neka stvar koja je njima izuzetno bitna, ali nikada sad nije završena. Mi ćemo to završiti u narednom periodu, to je jedan od glavnih ciljeva što smo i obećavali u našoj kampanji. Direktna pomoć poljoprivrednicima je bila na nivou 0,2% budžeta opštinskog. To je toliko malo da prosto nikakvog efekta nije imalo. Naš cilj je da višestruko podignemo budžet za poljoprivredu i baš kroz direktno pomaganje samim poljoprivrednicima.
Mi sada radimo strategiju ruralnog razvoja i razvoja poljoprivrede opštine Paraćin i to će nam biti glavna stvar koju radimo narednih, verovatno, 6 meseci. To je mnogo bitna stvar jer hoćemo da pokrenemo sa mrtve tačke, znači što se tiče same opštine i razvoja poljoprivrede. Ništa se nije radilo, niti se pomagalo poljoprivredi, prosto sve je to bilo zanemarano prošle vlasti. O nepovoljnom učešću stočarstva u poljoprivrednoj proizvodnji i kako konkretno pomoći mlade u seoskim sredinama, kako poboljšati jaču produkciju u stočarstvu. Glavni problem je stanovništvo koje živi na selima. To je staro stanovništvo, to su ljudi koji čuvaju po 2-3 grla i prosto i zbog svoje starosti ne mogu da naprave neku ozbiljnu produkciju i proizvodnju. Potrebni su nam mladi ljudi, da se mladi ljudi vrate na selo i da pokrenu ozbiljnije farme sa više grla stoke. Naravno, država tu mora kroz subvencioniranje da pomogne poljoprivredi, jer prosto poljoprivreda u celom svetu bez subvencija ne bi uspjela da funkcioniše. Prosto to je jedna strateška grana bez koje ni jedna država ne može da živi. Tako da i na Republici i što se tiče same opštine trebamo pomoći i kroz novčana sredstva i kroz radne projekte da pomognemo našim ljudima. Mi smo obećali jednu kancelariju za poljoprivredu koja će se baviti isključivo projektima i to jeste obećanje koje ćemo mi da ispunimo. Tako da više poljoprivrednici ne moraju da sami traže gde postoje fondovi i kako, jer je previše to kompleksna stvar, nemaju svi ni kompjutere, ni interneta. Tako da mi u opštini stojećemo na raspolaganju što se tiče i pružanja usluga, popunjavanje same dokumentacije i normalno ponude svih mogućih bespovratnih sredstava, kredita, sve ono što je povoljno što se tiče poljoprivrede. O najavljenim pozitivnim promenama na zadrugarskoj mapi opštine Paraćin. Smatram da je zadrugarstvo, moderno zadrugarstvo, i te kako potrebno. Bez toga nema moderne poljoprivrede. Prosto ulaganja u neka sredstva za rad, kao što su velike mašine, traktori ili već kosačice, znači milion mašina koji se radi, previše su skupi za jedno domaćinstvo. Smatram da udruživanjem i zajedničkim radom, raspodelom troškova oko nabavke tih mašina, možemo da promenimo mnogo. Njihovo iskorišćenje za jedno domaćinstvo je mnogo malo, ali kad bi više domaćinstva kupilo jednu mašinu, koristili je zajedno, mnogo bi bilo ekonomičnije za sve i normalno efikasnije.